Reuda poseban dragulj u nizu ustanova islamske zajednice koje su osnovane nakon 1993. godine, a koje obilježavaju svoje značajne jubileje postojanja od 30, 25 ili 20 godina, tokom kojih su potvrdile svoj kvalitet, dobile su povjerenje i zaslužile poštovanje. Djeca u Reudi imaju usmjerene, slobodne i vjerske aktivnosti. U povodu obilježavanja mjeseca Ramazana, vaspitačice odjeljenja predškolske ustanove Reuda, Džamije Validejn, organizovale su različite aktivnosti gdje su učešće uzeli svi polaznici. Assalamu alaikum. Prije svega htjela bih da vam se zahvalim što ste smatrali bitnim da javnosti prikažete kako i na koji način je moguće djecu od najranijeg uzrasta učiti pravim vrijednostima, usmjeravati ih na činjenje dobrih djela kao i navikavati ih na obaveze koje ih čekaju u budućnosti. Mi u Reudi smo taj zadatak veoma ozbiljno shvatili i trudimo se da im kroz svakodnevne aktivnosti na najkreativniji način prikažemo i približimo sve ono što je neophodno da nauče. Pored tih redovnih aktivnosti trudimo se da im makar jednomesečno priuštimo i takozvane posebne aktivnosti koje uglavnom podrazumijevaju posete. Bilo da je to da smo mi u mogućnosti da sa djecom odemo negde u posetu kao što smo bili u poštu recimo, ili da smo u mogućnosti da mi nekoga ugostimo u našem vrtiću kao što smo recimo prethodnog mjeseca ugostili stomatologe. Naša djeca se tome uvijek posebno obraduju, tako da smo mi odlučili da im u toku ovog mjeseca priuštimo tu rad kroz ramazanske aktivnosti koje su zaista raznolike. Došao je Ramazan, došao mjesec odabran, stigo nam dragi gost, donio nam rado. Mi danas u vrtiću pravimo ramazanske poklone. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: dajte poklone jednim drugima, pa ćete se međusobno voljeti. Moj grad miriše na Ramazan, kao najljepša nota mirisa, mirisa tog ramazanskoga. U mom gradu ljubav rada, posebno Ramazanu, mir se rađa. Grade moj, u tebi živim, u tebi rastem, sa tobom dišem. Grade moje, ramazanske pjesme ti pišem. Hej mu barek, Ramazan tvojim sjajem, moj grad je obasjan. Blago onam što Ramazan posti, dušom, tijelom, zarad gospodara. Mjesec danim blagodati skupljam, od sehura pa sve do iftara. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ko posti Ramazan nadajući se nagradom, bit ćemo oprošteni oni grijesi koje je prethodno počinio. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kada nastupi Ramazan, otvore se džennetska vrata, a džehennemska se zatvore, pa se šejtani povežu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ne može čovjek ništa vrednije i lepše ostaviti svom djetetu od lijepog islamskog odgoja. Ima jedan mjesec krasan, zove se Ramazan. U njemu je Kur'an obijanje. Najveći Allahov dan. Kad su džamije vernika pune i munare ukrašene. Ke svetlost, hanih plane, svaki postat će stislane. Ja postim 3 dana svakog meseca Ramazana. Bude velik bio pod Ramazan cijel. I mi smo odredili položaj i on se uvijek vraća kao stari savijeni palmin prut. Ko ne postiš ti, nemoj javno mrsiti, možeš i napostiti, Allah će oprostiti. Udijeli sadaka neće, umani tvoj
imetak. Ako me postiš ti, nemoj javno mrsiti, možeš i napostiti, Allah će oprostiti. Danas pravimo ukrase za naše sobe. Znaš li da nam uskoro dolazi Ramazan? Da, hoćeš li postiti? Hoću, ime Allaha. Ali ti si još mala za post. Nisam mala za navikavanje za post. Želim da postim nekoliko dana, kad budem veća, da ispostim cijeli Ramazan. Reci mi nešto Ramazanu, ja samo znam da treba postiti. To je najbolji mjesec u godini. U njemu je objavljena najčesnija knjiga Kur'an i najčesnija Božijem robu. U njemu se puštaju posebni meleci kada se otvaraju dženetska vrata, a da stvaraju džehenevska vrata. Ja jedva čekam Ramazan. Mi u toku Ramazana učimo. Mi u toku Ramazana učimo Allahova lepa imena i njihova značenja. Te pozivamo vas da to učite jer je nagrada za to velika. Rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u istinu Allah ima 99 imena, pa koji nauči ući će u dženet. Za danas imamo da naučimo Allahovo lijepo ime. Er-Rahman. Er-Rahman je Allahovo ime koje znači svemilosni. Uzvišeni Allah, bez pravljenja ikakve razlike, tim svojim imenom dariva svim svojim stvorenjima neizmjerne blagodati. Muslimani mi smo mali, Allahu smo srce dali, vjerujemo u Allaha, slijedimo ga Rasul Allaha, učimo sure iz Kur'ana, klanjamo svakog dana. Mi smo mali muslimani, Allahu smo zahvalni. والعاديات ضبها فالموريات قدها فالمغيرات سبها فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. رمضان رمضان ربا بوستيس مكيدان Donosi što više salavata na poslanika alihi selam. Allah i meleki njegovi donose salavat na vjerovjesnika o vjernici i vi salavat donosite i selam šaljite. Allahume sali ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Tova prije iftara Allahume inni leke sumtum ve bikamentu ve aleike tevekatu ve ala rizike eftartu. Gospodaru moj, u tvoje ime postim, u tebe verujem, na tebe se osanam i sa tvojom hranom se iftarim. Ebu Hureyre radijallahu anha prenosi da je poslanik alejhi selam rekao: poslanik ima dvije radosti, prilikom iftara, prilikom susreta sa svojim gospodarom. Odlučila sam da spremim iftar mojoj drugarici Divi, pa i sada pišem pozivnicu. Naš poslanik alejhi selam rekao: ko spremi iftar postaču, imaće nagradu isto kao i on. Mališani su kroz recitacije i lahije, sure, istakli važnost mjeseca Ramazana. Vaspitačica je istakla da se na ovaj način djeca najbolje upoznaju sa mjesecom posta.
A ono što im je najzanimljivije jeste što oni sa vaspitačicama, da tako kažem, broje ramazanske dane, odnosno odbrojavaju dane do Bajrama. To čine na taj način što svakog dana izvlače po jednu kviticu na kojoj može da bude nekad neka povlastica, kao na primjer da odu u igraonicu, iako to nije bilo planirano tog dana, ili da pusti im učiteljica crtani, da imaju više vremena za igru nego inače, a može da bude i neki konkretan zadatak koji podrazumijeva da oni prouče neki zikr, da nauče neko novo Allahovo ime, da kad odu kući recimo mami pomognu oko pripreme iftara i slično. Vaspitačici su bile veoma kreativne u smišljavanju ovih zadataka, tako da deca s nestrpljenjem čekaju svaki novi dan da vide šta će to tog dana da ih dočeka. Drago mi je što mogu da kažem i da se taj deo ramazanske euforije prenosi od kuće, odnosno oni to donose od kuće, da se njihovi razgovori ovih dana baziraju na tome šta su imali za iftar, je li im neko dolazio, jesu li oni negde išli, jesu li ustajali na sufur, išli na teravije i slično. Tako da na osnovu toga možemo da zaključimo da su oni svesni svega što se dešava oko njih. U ovom slučaju jako su svesni Ramazana, posta i svega onog drugačijeg i lijepog što se dešava u ovom Mubarek mesecu, kao i to da nikako nisu mali za neke stvari kao što se to stalno naglašava. Baš nasuprot, kad im se ovako bitne stvari predoče i objasne na pravi način, onda se na kraju iznenadimo koliko oni znaju, mogu i žele da uče o svemu ovome. Mi smo tu da im u tome pomognemo, da im pružimo sve neophodno znanje i zaista smo sretni i zahvalni Allahu što smo u mogućnosti da to činimo za njih. I spomenut ću samo još jedan naš dogovor koji smo, da kažem, ostvarili s njima na početku. Kad smo govorili o Ramazanu uopšte i o ramazanskom postu, govorili smo i o tome da ramazanski post ne uključuje samo odricanje od hrane i pića, nego je to mnogo kompleksnija stvar koja ima više komponenata. Te zbog toga što oni sad trenutno nisu u mogućnosti da poste na taj način, izvršavaju sve komponente, dogovorili smo se da oni poste te druge delove ramazanskog posta koji uključuju post od ružnih riječi, ružnih dijela i svega onog što je ružno, s tim da to praktikuju sad u toku Ramazana, ali i da nastave taj post van njega. Te će to ujedno da bude i moja poruka i preporuka svima za kraj, da dopustimo da nas Ramazan nauči da neke stvari ne ograničavamo na ovih 30 dana, nego da to postane naša svakodnevnica. Učit Kur'an svaki dan, Ramazan, Ramazan, postać dva put radostan, prvi put za iftar, drugi put Božji dan. Ramazan, Ramazan, treba postit svaki dan, breo somur namazan, urma šerbet svaki dan.